Održana je tradicionalna trka za srećnije detinjstvo u organizaciji Crvenog krsta Ivanjica, Sportskog saveza Ivanjica, profesora fizičke kulture osnovnih i srednjih škola iz Ivanjice i u saradnji sa opštinom Ivanjica, Domom zdravlja Ivanjica, Domom kulture Ivanjica. Učešće u ovoj manifestaciji uzela su i djeca iz predškolskih ustanova kao i korisnici Dnevnog centra Sunce i Dnevnog boravka Otvorena vrata. Trka je rekreativnog i sociohumanitarnog karaktera jer promoviše zdrave stilove života kod mladih i podstiče humanost među mladima. Ovaj kros je trebalo da bude održan u toku dečije nedelje, ali loše vremenske prilike su doprinijele da ceo događaj bude prolongiran za kraj oktobra.